Kako je to naopaka politika da u tako maloj zemlji kao što je Hrvatska se tako velike razlike i tako se neravnomjerno razvija? Imamo s jedne strane Dalmaciju i Priobalje, a s druge strane imamo Slavoniju, Dalmaciju, Priobalje i Zagreb, da se razumijemo. S druge strane imamo Slavoniju gdje ljude muče problemi ono da ne odu iz Hrvatske. Svaki drugi, evo ja sam ovdje spomenuo Viroviticu, svaki drugi stanovnik Virovitičko-podravske županije je siromašan čovjek. A u Dubrovniku to nije tako. Mislim, vi imate i sreće. Dakle, nikad suradnja lokalne samouprave sa nacionalnom vladom nije bila ovakva kakva je posljednjih 7 godina. Razlog neravnomjernog razvoja Republike Hrvatske leži u tome da prijašnje vlade, pa i one HDZ-ove, nisu očito na jednaki način tretirale državu, odnosno područja potrebna od interesa za Republiku Hrvatsku.